kod brata Denija Roma. To, selam, selam za Chicago. Selam za Chicago. Najbolji doner u Zenzike, naravite na vrat. Bujru. Živio Deni. Miris lepina i somuna. Ljudi se pripremaju za iftar. Semenska džamija u Zenci na Jali, oni koji su Zenci vjerovatno će prepoznati ovaj dio grada. Čvabđinca Pikolo, jedna najbolji čvapa i Boređinca Lađana, najbolje pite u gradu i to sve u Zenci. I sve najali. Kućari današnje muftijstvo grada
Zenci, to je Zeničko Lugovinsko kantara. Ovo je bio sa restoranima i biticima, a ispod je ulaz. Zelo na prostorije muftije. A ovo je poznata konjska česma. Što vidite, gradska čaršijska džamija ili Sultan Ahmedova džamija, a ovo desno pored nje, ovaj veliki bijeli objekat je kulturni islamski centar koji još uvijek nije otvoren. Dugo se na njemu radilo, ali evo ako Bog da za ovu pomoć ove godine bi trebalo biti otvorenje ovog velikog centra. Kao što sam rekao, ovo je kuća, Hadži Mazića kuća ili Zeničkog muftijstva. Odmah preko puta nje se nalazi i bivša medresa Zenička koja je ugašena davno, nekada prije nekih 50-60 i možda više godina, a sad je ovo zgrada Međusa islamske zajednice. A ono u ovom krugu se nalazi i Sultan Ahmedova čaršijska džamija, koja je restaurirana prije par godina. A odmah, evo, kao što vidite, iza nje je i centar koji je u izgradnji. Islamski kulturni centar Zenice i Islamski kulturni centar Sultan Ahmed Medžani. Tu je Šedrvar i džamija. Inače za Ramazan dosta ljudi više provodi vremena u kućama. Dolaze obično na dnevne načine molcu, džamiju, namaze. Napolje je samo onaj komun zbog obaveza. Ovo je dio Zeničkog bulevara od čaršijske džamije, jedan od dva viseća mosta za pješake, pješački sljedeći mostovi. Preko puta rijeke Bosne nalazi se veliki tržni centar, Bingo. Ovo je, kažem, dio bulevara na potezu Jalija pijaca. Za sve Zeničane vrlo dobro znaju o čemu govorim. Evo nas kod najboljeg brice u gradu Zenci, Hadža Enver Hodž. Hadža, selam aleikum. Kako si, Hadža? Dobro. Kako u Ramazanu, može li se postiti rad? Maša, može, posti se rad. Ej, Maša, evo samo da te zabilježimo malo evo, za našu gore braću u Čikagu. Selam na našu braću i sestre u Čikagu gore. U Americi. U Americi, jesu. Kad budete došli u Zencu, sradite kad Hadža je na šišanje, nije skupa najbolje. U centru grada, Bujrum, bit će mi drago da vas ugostim. Hadža, svako je dobro. Allah, man. Evo, ovo je šehidsko spomen obilježje. Šehidima, borcima armije Bosne i Hercegovine, MUP-a Bosne i Hercegovine, civilnim žrtvama rata, svima onima koji su svoje živote dali. 1995.
svi Zrenjanini koji se borili širom Bosne i Hercegovine, ovdje spomen obilježje takozvani kameni spavač. A preko puta se nas nalazi poznati Zrenjanički kompleks zgrada Kineski zid. Danas u šetalištu Trg Alije Izetbegovića, ulica koja nije prometna za automobile, pješačka zona, parkovi, igralište za djecu. Alejkum selam. Salam aleikum. Ovo je Tile, poznati trgovac sa Zrenjaničke pijace. Tile, idemo za američku televiziju večeras, pa evo samo da poselavimo. Jesu naš prijatelj u Americi. Evo kako ste. Bivši borac armije Bosne i Hercegovine, selam aleikum. Uvijek smo borci, ja sam selam aleikum. Sve naši borci. Tile? E, brat. Gde pa su nam noću vaću u Americi? Kad dođete u Zrenjanicu, evo kod Tile. Roda mi Šiblića. Roda mi Šiblića, jeste. Ali njegovi Šiblići, ali ne. Ja, njegov šta, vino je svoj, smo nekad vidi sve. On je vidi,
ja ne dopolaj. Segi, hova, frate moj! Frate moj, gdje si? Šta ima? Vidim se. Vidim se na čivapću nisa. Is it too hot? Can we record and talk? Thank you. Hova, frate moj. Can you talk? Talk what? Oh, about you. Where are you from? I'm recording one TV reportage for US Chicago TV. Stvarno? Bosnian TV in Chicago. Where are you from? Moja zemlja? Moja zemlja je Taiwan. Taiwan. A ja sam bosanski Taiwan. Kažemo tako. 100%. Speak Bosnian. 100%. Pričam bosanski. Dobro. A vi? Ja sam bosanac. Stvarno? Da. Kako je slučajnost? Mi smo bosanac. Kaži mi samo kratko, šta se desilo neku noć? Malo sam gledao, ali ovo ljudi koji ćete gledati nam, samo kažiš kratko šta se desilo? Nije razumijem. Bio je vjetar, oluja. Polako, pijano, polako. Polako pričaš. Desio se problem. Problem. Ti si svirao i puhnuo je vjetar. Sunce. No, night. Evening. And something just happened. Oh, you mean a week? Your money is gone. You can continue in English, okay? Yeah. What happened? So what happened this night? It's maybe 2 days ago. Yes. The money just blow away the whole guitar case. Mm-hmm. And the money is gone. What do you think in this moment? Your money is gone. I was like, blank. Confused. Yeah, I was like, okay. It's out of my control. I've lost money. It's not my problem, so I'm okay. Mm-hmm. But when I see the people come to help, then I feel very warm. So I quickly put down my guitar and go to say. They keep all of your money from the street. So it's and the huge wing, it's very huge. So I was just trying to observe my emotion, like a stoic, because it's a very good chance, opportunity to practice what is inside of me. Because that is external force. I can control my inner force. Mm-hmm. But then people come, so I go to thanks for them. Okay, it's very special. For the end of this conversation, what do you think globally about Bosnian people and Bosnia, like a country? Svaka čast, odlično. You have everything you need. You have burek, you have čevapi, you have good people, you have good city and. How many cities you are visiting Bosnia? This is my second. Zenica and Sarajevo? Yeah. Okay. I'm going continue to Tuzla. Okay. I have a tour. Good luck and thank you very much for this conversation. Izvolite. Thank you. Bye. Morning. Ako hoćete pojesti jedan dobar onaj doner turskija da se osjećate kod ste u Istanbulu u Zenici, se vratite kod Ihsana. Evo tamo je donernica, kako se zove? Turski doner kebab. Moram to snimiti. Turski doner kebab. Isam, koliko dugo ženci? 27. godine. Odakle si? Iz Zadra Pazara. Kako se sviđao ženci? Ja se sviđao. Ti si bio ovdje u vojnoj misiji? Jest. I? Sviđao da vas povjeti. Ufatlate Bosanka i više nema Turska, nema Istanbul. Nema, gotovo. Zadra Pazar, pardon. Jest. Nema veze, imaš djece i vode u Bosni? Imam dvoje djeca, Maša. Jedno 19 godina, jedno 12. Jesu li Turci ili su Bosanci? Turci i Bosanac. Kako su Zeničani ko ljudi Bosanci učinite? Dobro, bolje. Voli li onaj doner jesti? Voli jesti. Kako sad u Ramazanu? Dobro, Maša, pomalo raj, uzme i iftara, sve. Naruči. Jesi. Uglavnom dobro ide. Dobro ide. Znači, dobar doner, zenčki najbolji je kod Ihsana. Najbolji u BiH. Najbolji u BiH, pardon. Najbolji u BiH. Jesi. Da ne bi bilo onaj zabavni. Kad dođete iz Amerike u Zenicu, sradite kod Ihsana i provajte doner. Aka Bog da. Ihsan, pozdrav iz Washingtona. E. I Michigana. Ovo je Chicago. Mi gledamo se u Chicago, ali ne veze. Gledat će se i u drugim zemljama. Mama, rođak i od moje njezin. Poslovano, rođak, slobodno. I Senit. Kako se zovu? Lamutović. E, maša. Evo selam. Tica, pardon. Senit Tica, jest. Evo selam iz Zence za Washington i za Michigan. Jadis, jest. Eto ga. Sve, pozdrav. Od srce. Hvala ti puno. Dobro. Vidimo se kako ovaj dan. Vidimo se. Allah, man. Allah, man.
nas na ulazu pred Kočevskom džamijom. Salam aleikum. Kako ste, momci? Marko, da. Ovo su stari zanatski dijelovi Zenci, još nešto od zanata sa Heđija, Zlatara. Između ostalog tu je i jako prošireno second hand damce, polovne odjeće. A, ja, ovdje su i poznati lanci nacionalnih restorana Salčinović, Rahmetov. Rasma Salčinovića, nekoliko restorana u centru grada i u drugim dijelovima. Jako poznata bosanska jela i jela sa roštilja. Znači odmah u blizini Kočevske džamije i Zeničke pijace ili tržnice. Čelca Medina je jedan od najpoznatijih i najkvalitetnijih proizvođača meda i proizvoda od meda ne samo u Zenici nego u cijeloj Bosni i Hercegovini. Njegov med se izvozi širom Evropi, svakako Saudijska Arabija, Kuvajta i mnogih arapskih zemalja i Turske.